Urupe. Tem na kupole lijevo. Da, tu, znači tu da je odavde, pa ako budu izlazili ovo, da preko livade da imate da ih gađe. Can you manage this? Can you manage this? Manage this. Can you? Gde će 13.90 maksimum? Idemo pravo kod mosta. Oni nemaju ništa osim jednog 13.90, ni jednog mediuma. Ponovo nam dole. Znači oba dva odmah tu dolazimo kod mosta. I znaćemo šta imaju tu, a naši Rusi odmah ispod mosta, tu pa pravo ka kepu. Znači, vjerovatno oko logiš. Oni idu svi gore na kupolu, ne možemo mi sa 34-kama i KV-4-kama da se napucavamo na kupolu. Mada su njupci, ali... 13.90, dođite odmah onda ovde, pošto ni njihov 13.90 nije tu. Da se pokrije ovo, znači po žbunju ne silazite dole, iz trojke kep i to je to, uzmemo 20.000 i idemo dalje. Pa šta? Pa brate, ovo su... In 2 sekunde! Šta ovo igraju uopće? Los geht's! Pa nisam oficijal. Evo, ovo će biti po... poenta. Završila se partija, niko nije nikom spoto tank. Idem ja da spotim. Idu, ovo im spobjeg. Pogledajte, nigde nije ovi tankova, šta je ovo? Can you manage this? Can you manage this? Eto. Pa šta sam vam rekao, 2,5 minuta, ćao. Sumano. 19.665 čisto dobijenih para. Can you manage this?